Više puta sam spominjao primjer Mut'ima ibn Adija, koji je bio jedan od mušrika poznatih. Kada je poslanik a.s.v. otišao da poziva stanovnike Tajfa u islam. Pa kada se desilo ono što se desilo u Tajfu, kao što vam je poznato, da su kamenovali poslanika s.a.v. i odbili njegov poziv. Kada se vratio poslanik s.a.v. u Meku i pokušao da uđe u Meku, mušici mu zabranio. Kažu, nećeš ući u Meku. I poslanik s.a.v. nema načina da uđe u Meku. Zatvorili mu put, granice mu zatvorili. Ne može da uđe, ne može se vratiti svoju kući. I onda odlazi od jednog čovjeka do drugog čovjeka, niko ne želi da mu pomogne da ga uvede na bilo koji način u Meku. I onda odlazi kod Mut'ima ibn Adija, koji je bio od uglednika među Kurešijama, i traži od njega dživar, traži od njega da ga zaštiti i da ga uvede u Meku. To je bilo poznato kod Arapa i ostalo je i dalje važi u islamu kao propis. Da čovjek musliman može da zaštiti koga hoće. Ti kao pojedinac možeš da zaštiti, da pružiš zaštitu kome hoćeš. Nema niko pravo da ga napada. I zato kada je poslanik s.a.v. osvojio Meku, pa je Ummu Hani, čerka od Ebu Taliba, upravo, zaštitila jednog od mušnika, dala mu zaštitu. Tražio nije zaštitu, pa mu ona dala zaštitu. A Alija ibn Abi Talib, njen brat, želio da ga ubije. Pa je došla, žali se poslaniku s.a.v. pružila sam mu zaštitu, kaže Alija ibn Abi Talib želi da ga ubije. Pa kaže poslanik sa kad ajarna men ajarti ya Ummu Hani. Kaže, i mi smo zaštitili onoga koga si ti zaštitila, o Ummu Hani. Pa odlazi kod Mut'ima ibn Adija i traži od njega zaštitu i on mu pruža zaštitu. I onda naređuje svojoj djeci da sa sabljama izađu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i da ga štite i čuvaju dok tevafi oko Kabe i sve dok ga ne odvedu do njegove kući. Šta se dešava poslije toga? Poslanik alejhi salatu vesselam čini hidžru Medinu i dešava se bitka na Bedru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem načuo da Mut'im ibn Adi dolazi sa mušicima. Dakle, dolazi kao jedan od ratnika na strani mušičkoj. Dolazi da se bori protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovih ashaba. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam svojim ashabima: "Onaj ko vidi Mut'im ibn Adi, nek mu se ne približava." Vidiš ga, dolazi čovjek sa sabljom, dolazi da tebe ubije, dolazi da ratuje. Ako ga vidiš, bježe mi. Znači, ratuj sa drugima, njemu se ne približava. I nakon bitke na Bedru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obilažeći one koji su ubijeni od mušnika, nalazi Mut'ima ibn Adi. I onda srdit Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem obraća se ashabima. Ko je ubio ovog čovjeka? Jesam vam rekao da ga ne ubijate? Ovaj nije trebao da bude ubijen. Wallahi, kaže, kada bi zarobio sve ove mušnike i on zatraži od mene da ih pustim, Ja bi mu dovolio. Vidimo kako poslanik, alejhissalatu vesselam, nije bio od onih koji zaboravljaju dobročinstvo. Pa makar i od najgorijeg i najljučijeg neprijatelja. Jer ovaj Mut'im ibn Adi nije došao sa mušnicima. Zašto je došao? Došao da ratuje protiv poslanika, sallallahu alejhi vesselam, da se bori protiv islama. I pored toga, poslanik, sallallahu alejhi vesselam, nije mu zaboravio njegovo dobročinstvo koje mu je učinio prije toga. Koliko je bilo vremenski između njegovog dobročinstva i njegove smrti? Otprilike 10 godina. Znači, 10 godina poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mu to zaboravio.